Ambasador Belorusije u Srbiji Vladimir Čušev posetio je danas Zrenjanin. Po prvi put posetio je Srednjobanatski upravni okrug, istakavši da je evidentna mogućnost proširenja saradnje. Čušev se najpre sastao sa predsednikom Srednjobanatskog upravnog okruga Dušanom Šijenom, gradonačelnikom Zrenjanina, kao i predsednicima pet opština Srednjeg Banata. Takođe, prisutni su bili i predstavnici privrednog sektora našeg regiona. Ambasador je obišao i zrenjaninski Šinvoz. Upravo sam obišao pogone ovog preduzeća koje broje svoju istoriju od 1887. godine. Imam i mi u Belorusiji niz sličnih fabrika koje remontuje vagone i neke železnički uređaj. Nadam se da će biti pronađen neki dodirnih tačaka i neki partner koji bi bio vezan za istu proizvodnju, iste poslove. Naravno da postoji i uslove pravne, to je sporazum o slobodnoj trgovini između naše dve zemlje i bezvizni režim. I nadam se da i Srednjobanatski upravni okrug bi dao svoj doprinos u razvoj međuregionalne saradnje između Srbije i Belorusije, zato što je naša ambasada pristalica da uz centralnu vladu, uz centralnu saradnju, da bude još i sarađivanje saradnje regiona, a to znači na neki način da mi učvrstimo ovaj naš položaj uz pomoć privrede, uz pomoć kulture, uz pomoć narodne diplomatije. Načelnik okruga Dušan Šijan izrazio je nadu, ali i zadovoljstvo, ukoliko bi se u nekom narednom periodu ostvarila saradnja u privrednom sektoru. Razlog dolaska njegove ekscelencije u Srednjobanatski upravni okrug je da mu predstavimo privredne, na prvo mesto privredne potencijale, kulturne, obrazovne potencijale Srednjobanatskog upravnog okruga i mogućnost povezivanja našeg okruga sa jednim od njihovih rajona u Republici Belorusije, koji je sličan po broju stanovnika, ali ekonomski napredivo jači od nas, da bude to motor pokretač razvoja naše privrede. Sad se nalazimo u fabrici Šinvoz, gde ćemo imati, posle razgledanja fabrike Šinvoz, razgovor sa metalskim kompleksom, ili bolje rečeno sa onim što je ostalo od metalskog kompleksa iz našeg okruga, i nadamo se da će posle ovog prvog sastanka uslediti niz drugih sastanaka koji će dovesti do saradnje naših privrednika i privrednika iz Belorusije. Nakon obilaska pogona proizvodnje u Šinvozu usledili su i razgovori sa predstavnicima metalskog kompleksa iz Srednjeg Banata. Nadamo se da će epilog ovih razgovora biti i uspostavljanje poslovne saradnje sa firmom iz Belorusije. Tu su i druge kolege, privrednici iz metalskog kompleksa Srednjobanatskog okruga, upravnog okruga, i nadamo se da će ta saradnja biti šira. Mislim da su ovo i pravi koraci. Tržište Srbije je malo za metalsku industriju i moramo izaći van okvira ove zemlje kako bi našli svoju šansu. Pa mi ćemo ponuditi sigurno konkretne predloge poslovne saradnje, pre svega prodaja, izvoz rekonstruisanih polovnih vagona, eventualno manevarskih lokomotiva, ono što je u našem proizvodnom programu, i nadamo se da su to i neke njihove potrebe, eventualno proizvodnje nekih vagona, komponenti, sklopova. U Šinvozu je trenutno zaposleno 150 radnika, 11 vagona izvozi se za tursko tržište, a u toku je i završetak programa po projektu Vlade Republike Srbije za podsticaj i proizvodnju šinskih vozila.